Počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je u svečanoj sali Bele zgrade održana druga sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Za 17 tačaka dnevnog reda glasao je 51 od 53 odbornika aktuelnog saziva. Odbornici su usvojili izveštaj Mandatno-administrativne komisije o dodeli 4 mandata, pretres odluke o završnom računu budžeta opštine za prošlu godinu i sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam. Također je usvojena izmena kadrovskog plana opštinske uprave i opštinskog pravobranilaštva. Ugovor o izboru privatnog partnera i javno-privatnog partnerstva za izgradnju i održavanje putne infrastrukture. Informacije o žetvi za 2024. godinu i informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa javnih preduzeća, čiji je osnivač opština Stara Pazova. Prema 9. i 10. tački dnevnog reda, kompleks stadiona na Golubinačkom putu ući će u vlasništvo opštine Stara Pazova, kao i zemljište u vlasništvu crkve, odnosno države za potrebe vrtića. Zatim je izglasano i rešenje o imenovanju nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, o članovima školskog odbora škole Simeona Ranicki, o imenovanju člana upravnog odbora preškolske ustanove Radost i izmena rešenja o obrazovanju saveta za mesne zajednice i opštinskog štaba za vanredne situacije. Odbornici su usvojili i predloge odborničkih grupa za obrazovanje stalnih posebnih i tela Skupštine opštine i to Saveta za budžet i finansije, urbanizma, komunalne delatnosti i zaštite životne sredine, društvene delatnosti, statutarne komisije kao i komisije za predstavnike i predstavke i žalbe za izbor i imenovanje za rodnu ravnopravnost, kao i Saveta za mlade. Najveću pažnju odbornika privukao je pretres odluke o završnom računu budžeta opštine Stara Pazova za prošlu godinu, kao i pitanje poljoprivrede i putne infrastrukture. U okviru ovih tačaka raspravljalo se o raznim temama od rasvete, kanalizacije pa do školstva, sporta, ekologije. Na kraju su predata odbornička pitanja u pisanoj formi. U nastavku vesti iz zemlje. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio je danas, nakon odvojenih sastanaka sa Miroslavom Lajčakom i Kristoferom Hilom, da će se u naredna 72 sata obratiti javnosti povodom onoga što Srbija zahteva zbog brutalnog napada na srpsko stanovništvo, pre svega na severu Kosova i Metohije. Istakao je da je za očekivati da se dalekosežnim i važnim predlozima izađe pred Skupštinu Srbije tokom oktobra. Imaćemo mnogo bitnih sastanaka i moramo da se borimo za poziciju Srbije u svetu i tražimo saveznike. Radićemo sve što je moguće, naveo je Vučić. Predsjednik je ocenio da premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti želi uništenje i progon srpskog naroda sa Kosova i Metohije i dodao da misli da to nije jasno samo Beogradu, već i svima drugima. 4 osobe srpske nacionalnosti uhapšene su oko ponoći u severnom delu Kosovske Mitrovice, potvrđeno je Tanjugu, iz takozvane kosovske policije. Kako je navedeno, njima je određen pritvor do 48 sati, a na teret im se stavlja navodni napad na službeno lice u vršenju dužnosti. Sporazumi pokrajinske vlade sa provincijom Bengo u Angoli i Shandong u Kini izuzetno su važni jer uspostavljanjem novih prijateljstava i obnavljanje starih treba da pojačamo ekonomsku saradnju od koje benefite imaju obe strane, rekla je predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković, gostujući na RTV naglasivši da je oblast od najvećeg interesa poljoprivredna proizvodnja. Govoreći o poseti delegacije iz Shandonga, ona je podsjetila da su Kinezi veliki izvođači radova u Vojvodini i da je stoga važan početak radova na autoputu Beograd-Zrenjanin-Novi Sad, kao i to što su potpisana 3 sporazuma u oblasti poljoprivrede i dogovorena saradnja sa Univerzitetom u Novom Sadu.
Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Martinović razgovarao je danas u ministarstvu sa rukovodiocima Trajal korporacije o automatizovanoj protivgradnoj zaštiti, projektu koji je to preduzeće razvilo u cilju obezbeđivanja maksimalne efikasnosti u odbrani od grada. Kako se navodi u saopštenju resornog ministarstva, Martinović se sastao sa generalnim direktorom Trajal korporacije Milošem Nenezićem, kao i sa direktorom fabrike zaštitnih sredstava u sastavu te korporacije Nenadom Isailovićem i savjetnikom za protivgradnu zaštitu Đorđem Kardumom. Na pojedinim parcelama u Staropazovačkom ataru berba kukuruza će uskoro biti završena, iako nije još ni polovina septembra, jer su sa skidanjem zlatnog zrna ratari počeli još krajem avgusta, što je veoma neuobičajeno, ali stanje useva je to zahtevalo. Vlažnost nikad nije bila ispod 10%, kao što je to slučaj ove godine, a iako su prinosi umanjeni za 20-30%, ratari su zadovoljni s obzirom na tešku proizvodnu godinu. Prema prvim pokazateljima, u zavisnosti od položaja parcele, iznose od 7-8 tona po hektaru. Svako radi da bi ostvario neku dobit, ali sa cenom od 19 dinara to će biti teško jer su ulaganja bila velika. Godina je specifična jer se sve kulture zasejane ovog proleća skidaju sa njive ranije oko 20 dana, a tako je i u Staropazovačkom napretku, gde su također zadovoljni prinosima bez obzira što su oni ispod proseka. Struka savjetuje proizvođačima da se u godinama pred nama seju hibridi koji imaju što brže otpuštanje vlage, da se seju raniji hibridi grupe FAO 300 i 400 i da se vodi računa o rokovima setve. Srem će i ovog septembra biti u znaku boja i umetnosti, zahvaljujući likovnoj koloniji Cosmic Art Ljubiša Marić, koja se ove godine u Vojki održava 33. put. Simbolično, 33 umetnika će na manifestaciji, koja ima tradiciju dugu više od 3 decenije, slikati od četvrtka 12. pa sve do nedelje 15. septembra. Organizator je mesna zajednica Vojka, a pokrovitelj opština Stara Pazova. I ove godine, tradicionalno, pomenuto dešavanje pratit će niz bogatih sadržaja. Otvaranje je planirano u spratnju operskog pevača Borisa Babika sa početkom u 19 časova. Za petak je također od 19 časova planirano rok veče. U subotu će glumci Boda Ninković, Irfan Mensur i Vladimir Kerkez izvesti popularnu predstavu Noć u kući gospodina Kolaka u režiji Irfana Mensura. Zatvaranje je zakazano za drugi dan vikenda u 17 časova. Sutra promenljivo oblačno, mestimično s kišom, a obilne padavine se očekuju još ujutro i prepodne na jugoistoku Srbije. Slično vreme i u Staroj Pazovi i okolini, jutarnja temperatura 11, najviša dnevna do 25 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.